Republički fond za penzijsko i invalidsko osiguranje raspisao je novi oglas za prijem dokumentacije za odlazak na besplatnu rehabilitaciju, i to za korisnike starosnih, invalidskih i porodičnih penzija u 2024. godini. Besplatna rehabilitacija obavlja se u zdravstveno-stacionarnim ustanovama i banjsko-klimatskim lečilištima u trajanju od 10 dana. Dakle, pravo na besplatnu rehabilitaciju imaju korisnici čiji iznos penzije ne prelazi 39.850 dinara, kao i da je korisnik ima prebivalište, dakle, na teritoriji Republike Srbije. Ovo pravo imaju i korisnici koji imaju inostranu penziju pod uslovom da zbir tih penzija ne prelazi navedeni iznos. Oglas je raspisan 9. januara, zaključno sa 25. januarom. Ovu priliku koristim i da pozovem sve korisnike koji imaju pravo da se prijave na ovaj oglas da to i učine u navedenom periodu. Uz prijavu potrebno je još doneti i penzijski ček, dokaz o visini penzije iz inostranstva, popunjenu prijavu sa izjavom na propisanom obrascu, gde želi korisnik na rehabilitaciju, da nema drugih ličnih primanja i da nije koristio ovu uslugu od 2020. godine. Također potrebno je dostaviti i raspoloživu medicinsku dokumentaciju, ali ona nije obavezna. Apsolutno nije uslov da korisnik koji se prijavljuje na oglas bude član nekog udruženja penzionera ili penzionerske organizacije. Pravo na besplatnu rehabilitaciju naši korisnici imaju u jednoj od 25 banja širom Srbije. Prioritet su banje koje se nalaze na teritoriji gde je inače i naša filijala. Pravo na troškove smeštaja i putne troškove u odlasku i povratku imaju i pratioci za ona lica, odnosno korisnike koji su ostvarili pravo na pomoć i negu drugog lica. Prijave se podnose udruženjima, odnosno odborima korisnika penzija za područja, filijale fonda na koju korisnik ima prebivalište, a korisnici sa teritorije Kosova i Metohije sa prebivalištem ili bez prebivališta na ovoj teritoriji prijave podnose najbližoj filijali fonda.